Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Staropazovačkoj pozorišnoj sali sinoć je upriličena svečana dodela legitimacije ratnim vojnim invalidima, borcima i porodicama boraca koje izdaje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije. Legitimacije proizilaze iz Zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. Legitimacije predstavljaju javnu ispravu za priznato svojstvo borca, ratnog vojnog invalida ili korisnika prava palog borca, uz koje će se ostvarivati različite pogodnosti. Ove isprave borcima je uručio predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a prisutnima su se obratili i pukovnik Veselin Šljivančanin, kao i general major Milorad Stupar. Po podnetim zahtjevima, ministarstvo je na teritoriji opštine Stara Pazova odobrilo nešto više od 100 boračkih legitimacija. Produžetak radova na državnom putu drugog A reda broj 127 deonica Putinci – Stara Pazova – Stari Banovci u Staroj Pazovi do 17. aprila 2023. godine produžava se izmena režima saobraćaja zbog radova na državnom putu drugog A reda broj 127 deonica Putinci – Stara Pazova – Stari Banovci u Staroj Pazovi. Za vrijeme izvođenja radova vozila iz smjera Stare Pazove prema Golubincima posle prelaska mosta kreću desno i prate privremenu saobraćajnu signalizaciju, prolaze ispod mosta desno i dalje servisnom saobraćajnicom pored mosta i državnog puta do ponovnog uključenja na državni put. Iz suprotnog smjera koristi se isti pravac kretanja vozila. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić zahvalio je danas u Bakuu, gde se održava samit pokreta nesvrstanih zemalja, brojnim članicama pokreta koje stoje uz Srbiju i koje su dosledne principima poštovanja međunarodnog prava, ne priznajući jednostranu proglašenu nezavisnost Kosova. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić izjavio je u Bakuu da je Srbija u potpunosti posvećena miru i dijalogu koji se uz posredovanje Evropske unije vodi između Beograda i Prištine. U glavni grad Sirije, Damask, danas je stigla humanitarna pomoć koju je Srbija uputila sirijskom narodu posle razornog zemljotresa 6. februara, saznaje Tanjugu vladi Srbije. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević u ime vlade Republike Srbije prisustvovao je otpremanju humanitarne pomoći Srbije za građane Sirije na beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Avion Air Srbije je u okviru prvog kontingenta poneo oko 6 tona namirnica i hrane u najugroženija područja te zemlje. Kulturni informator koji izdaje Centar za kulturu Stara Pazova i ovog mjeseca obuhvata pregled svih kulturnih događaja u Staropazovačkoj opštini. Već sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi će biti održan izbor sportiste godine u organizaciji opštine Stara Pazova, a u subotu koncert dečijih grupa folklornog ansambla Dukat. U ponedeljak 6. marta u galeriji Mira Brtka sa svojim fotografijama stiže Jelena Matejić Taras iz Beograda. 8. marta Centar za kulturu poklanja ženama pozorišnu predstavu Date Sandre Silađev. Takmičarske programe amatera u martu otvaraju recitatori koji ove godine opštinska smotra dočekuje 10. marta. Detaljan pregled svih programa je u 164. kulturnom informatoru Centra za kulturu Stara Pazova, koji se može naći u prodavnicama po Staropazovačkoj opštini, na pultu Centra za kulturu ili u pozorišnoj sali. Na centru Nove Pazove ispred Erste banke do subote 4. marta ljubitelji lepe reči mogu po sajamskim cenama da kupe najpopularnije naslove naših poznatih izdavačkih kuća, od klasika preko istorije, popularne psihologije, filozofije do dečijeg programa. Mini sajam knjiga već nekoliko godina organizuje Staropazovačka narodna biblioteka Dositej i Obradović u saradnji sa izdavačkim preduzećem Otvorena knjiga. Od ponedeljka 6. marta mini sajam se seli u Nove Banovce ispred DIS-a.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su u efikasnoj akciji zaplenili 1000 tableta za koje se sumnja da su ekstazi i uhapsili 22-godišnjeg NR zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Ekstazi je bio sakriven u nogavici trenerke koje je nosio osumnjičeni. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, NR je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove nisu uspele da se plasiraju u finale Challenge Kupa jer su u revanš utakmici polufinala u rumunskom gradu Lugožu izgubile od istoimenog tima sa 3:0 u setovima 25-15, 25-16 i 25-23. U prethodnom meču odigranom 7 dana ranije u Staroj Pazovi Sremice su pobedile 3:2. Sve u svemu, ova evropska epopeja odbojkašica Jedinstva je jedna od najuspešnijih ne samo za klub, već i za našu klubsku odbojku uopšte. Staropazovčanke se vraćaju obavezama u domaćem prvenstvu, gde su, uprkos tome što su jedna od najmlađih ekipa, favoriti za osvajanje šampionata. Vreme sutra pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom, a na planinama se očekuje sneg. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 6, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!